poštovani gledatelji YouTube kanala Studija Akord Bosanski Petrovac. Dobrodošli u Bosanski Petrovac, u Monday Night Bosanski Petrovac. Evo nas u Bosanskom Petrovcu, pada jak snijeg od jutarnjih sati, od 8 ujutru počeo je padat snijeg i evo ne prestaje da pada. Već ga ima podosta, ima ga dosta, previše ga ima. Ove službe pokušavaju da održavaju puta, ali ne mere se održavati kad neprekidno pada od samih jutarnjih sati. Od 8 ujutru počeo je padat, ovo će nastaviti do ujutru samog jutarnjih sati da počne da pada. Sipa kao iz rukavice. Snijeg zaista nevjerovatno. Svađa je zatrpu, evo kao što vidite. Evo, i vidi, malo ću to uzeti. Malo, evo, vidite na svijetu. Ovo je večeras, druga epizoda, ovo malo za Monday Night Bosanski Petrovac. Da snimimo još jednu night emisiju. Snijeg u Bosanskom Petrovcu, ići na YouTube kanal Zenga TV. Također ovaj video. Evo kao što vidite, ovo pada nevjerovatno. Ovo pada nenormalno ovaj snijeg. Već je zamio pola grada. Pogledajte samo visinu snježnog pokrivača, evo pogledajte. To je nevjerovatno, zaista. Ove ovdje vučne, ove ovdje službe i puta pokušavaju doći te grad, ali kad ne mereš slijedom pada nevjerovatno. A ja volim baš kad pada, ja volim da pada snijeg, zimske radosti. Ja baš volim što pada ovako snijeg, nije toliko ni zima, večeras jeste -6, ali to nije toliko strašno. Sada ko što su bile one temperature za -25, za 7. januara, za pravoslavni Božić, bila je najhladnija noć u Bosanskom Petrovcu, bila je u subotu 7. januara, -21 stepen je bila. To je bila najhladnija noć, a ovo sve ostalo se more podnijeti, izvinjavam se, malo mi je jezik pobjegao. Evo vidite, evo malo ćemo ovdje vam isto snimiti, zaista ovo pada, evo, kao što vidite, evo baš u goru nebu, evo, gledajte po nebu se vidi kako pada, evo tamo, zaista ovo pada, ovo mete ulice, zaista, ovo je sjajno za mene koje voli snježne nevrijeme. Ja volim baš što pada. Meni je baš drago, ja to obožavam, zaista. Ja volim ljeto i zimu. Ljeto, vrućine, sunce, mora se izaći duže, mora se igrati fudbal, tako dalje. A zimu volim kad dođe, kad pada snijeg. I to je vrijeme, normalno zna se čega, Royal Rumble. To je vrijeme Road to WrestleMania je već, kako se kaže, u januaru kad padaju temperature, kad je snijeg. Ti odmah naći Royal Rumble ide. Ima još dosta Royal Rumble. On je 2 sedmice do 29.